Rukovodioci organizacionih jedinica u sedištu ministarstva i načelnici policijskih uprava referisali su ministru unutrašnjih poslova Aleksandru Vulinu rezultate koje su do sada ostvarili i predočili mere koje planiraju da preuzmu u narednom periodu kako bi njihov rad bio još efikasniji, a bezbednost građana podignuta na još viši stepen. Ministar Vulin se zahvalio predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću na podršci koju daje policiji, a koja se ogleda i u povećanju plata zaposlenih i kontinuiranom poboljšanju materijalnog položaja i standarda pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, kao i u jačanju kapaciteta kroz nabavku opreme, naoružanja i unapređenja uslova rada. Ministar Vulin je istakao da je policija u prethodnih godinu dana ostvarila dobre rezultate, u najvećem broju oblasti znatno bolje nego u istom periodu prethodne godine, i naglasio da očekuje da će svi pripadnici policije sa istom posvećenošću i angažovanjem nastaviti da rade kako bi osigurali bezbednost i sigurnost svakog našeg građanina. U posljednjih godinu dana razbijena je 21 organizovana kriminalna grupa i uhapšeno 145 kriminalaca koji su predstavljali opasnost i pretili da uruše stabilnost i pravni poredak naše zemlje, rekao je ministar Vulin, koji je posebno pohvalio hrabrost, odlučnost i upornost pripadnika kriminalističke policije koji su razbili jedan od najopasnijih kriminalnih klanova u Evropi, Belivuk Miljković. Istakao je da je borba protiv narkotika bila apsolutni prioritet u radu policije u proteklih 10 mjeseci, te da je zaplenjeno skoro 8 tona narkotika i više od 98,6 hiljada komada različitih droga. Ministar Vulin je naglasio da će Ministarstvo unutrašnjih poslova i svi pripadnici policije zaštititi svakog čoveka i da je posebna pažnja usmerena na borbu protiv uličnog kriminala, razbojništva, krađe i drugih imovinskih delikata kojima su u najvećoj meri pogođeni obični građani. Precizirao je da je pojačanim radom policije u posljednjih godinu dana stopa kriminala smanjena za 1,96%, odnosno da je počinjeno 1339 krivičnih dela manje. Ministar Vulin posebno je pohvalio rad pripadnika policijske uprave za grad Beograd, koji su doprineli značajnom smanjenju broja počinjenih krivičnih dela, kao i velikom procentu rasvetljavanja najtežih krivičnih dela. Tokom sastanka ministar Vulin zahtevao je od svih rukovodilaca i načelnika još veću posvećenost i budnost u borbi protiv kriminala i trgovine narkoticima. Na sastanku je usvojena i nova strateška procena javne bezbednosti, kao i strateški plan policije za period od 2022. do 2025. godine.